Trećeg dana rođenja gospodnjeg, njegovo preosveštenstvo, episkop Šumadijski i administrator Beogradsko-Karlovački, gospodin Jovan, služio je svetu arhijeresku liturgiju u hramu Svetog Save u kragujevačkom naselju Aerodrom. Preosvećenom su sasluživali protojerej Stavrofor dr. Zoran Krstić, protojerej Stavrofor magistar Rajko Stefanović, protojerej Stavrofor Milan Borota, protonamesnik Branislav Matić, jerođakon Vasilije Starovlah, jerođakon Jovan Prokin i đakon Aleksandar Đorđević. Čecirali su i pođakon Miloš Kocić i bogoslovi Vasilije Teši i Dimitrije Jakovljević. U hramu Božijem trećeg dana Božića, praznika koji deli istoriju roda ljudskog na dva dela, kada proslavljamo svetog velikomučenika Stefana, okupio se veliki broj ljudi svečara da zajedno sabrani u ime Božije uznesu blagodarnost njemu za svako dobro. Preosvećeni vladika, besedeći na Evanđelje po Mateju, posebno se osvrnuo na temu blagodarnosti i neblagodarnosti ljudi prema Bogu tvorca svega. Hristos se rodi, braćo i sestre. Sve nam je Bog Otac u Duhu Svetome kroz Sina svoga koji se uvaplotio, koji se rodio od Prisnodijeve Marije i čiji praznik mi proslavljamo ovih dana. I sve nam je Bog, braćo i sestre, dao u Sinu svome, Gospodu našem Isusu Hristu. Sve. I čovjek, zaista, bar hrišćanin, nema razloga da kaže, meni Bog nije dao sve. A kad kažemo sve, onda je prvo što Bog daje čovjeku, to je mu daje sve za njegovo spasenje. Ono što je njemu potrebno za spasenje, i to je ono što je prvenstveno nama najpotrebnije, braćo i sestre. Ali nam Bog dao, stvorivši ovaj svet, on je nam dao i uslove i za ovaj zemaljski život, ali kako bi stalno živeći u ovome svetu, radeći u ovom zemaljskom životu, stalno mislili na ono što je večno i neprolazno, a to je Carstvo Božije. I zato nema čovjek opravdanja da kaže, nisam ja to imao. Sve si imao i sve imaš, brate i sestro, ako imaš vere u Boga. Ako veruješ u Boga i ako si saradnik Božji, onda ćeš, ne samo što sve imaš, nego sve ćeš i imati u onom neprolaznom carstvu nebeskome. Onaj koji ima vere u Boga, on ima sve, braće i sestre, pogotovo ako živi po toj veri. No, čovjek kad zaista osjeća da sve što je primio, da je to dar Božji, pravi čovjek, pravi hrišćanin, on gleda kako da uzvrati Bogu na te sve darove koje nama Bog dao i daje. Međutim, čovjek često se zaboravlja u ovome svetu. Prvo se zaboravi da je on saradnik Božji. I da je sve što mu je dato, da je to dato kao dar. Nego onda čovjek najčešće sve to pripisuje sebi. To su moji darovi, to je moja sposobnost, to je moje ovo ili ono. I zato čovjek upravo tada prestaje da blagodari Bogu. I počinje prosto da blagodari sebi. Da sebe toliko uziže pa kaže, ja sam pametan, ja sam ovo, ja sam ono, ja sam obrazovan, ja sam u ovom činu, u ovom znanju i zvanju. Šta si sve ako Boga nemaš? Ništa si. Možeš sve posjedovati. I zato ta neblagodarnost naša za sve darove Božije, kako kažu sveti oci, vređa Boga. Jer je Bog sebe dao za nas.
time što je se ovaplotio, što se rodio, što je postao jedan od nas, braćo i sestre, što je Bog postao, primio ljudsku prirodu i postao i čovek, ali ostao da bude i Bog, i jeste Bog, odnosno Bogo čovek. I kada je Bog sebe dao za nas, pa zašto, kako možemo da kažemo da ja nisam blagodaran Bogu? Bog dao sebe za mene, za tebe, za svakoga od nas. E ta neblagodarnost, braćo i sestre, to je ono što je, kao što rekoh, vređa Boga, ali neblagodarnost vređa i čoveka prema čoveku, kad čovek ne ume da uzvrati čoveku za dobro koje mu i čovek daje. Jer i ljudi dobra čine, braćo i sestre. Ali ta dobra koje mi jedni drugima činimo, nesravnjivo su mala, pa skoro i ništavna u odnosu na ono što nama Bog daje. Mi danas, odnosno naša crkva danas proslavlja svetog arhidijakona Stefana. Upravo čoveka koji je prvi stradao za veru Hristovu. Čoveka koji je bio ispunjen verom. Čoveka koji nije hteo ni kada su ga mučili da se odrekne Hrista. Naprotiv, on je ostao postojan, znajući da upravo ta vera ga je vezala sa Bogom i da Bog upravo i to njegovo stradanje da prima kao dar koji čovek uzvraća za dar Božji koji me Bog da. Ružno je, braćo i sestre, kada čovek vrati milost nemilosnošću, vernost nevernošću, čast bezčašćem, dobrotu podsmehom. U ovome svetu blagodarnost, kako kažu sveti oci, dobija svoj pravi božanski sjaj i neblagodarnost svoju pravu paklenu rugobu samo u čoveku, samo u čovečijem rodu. Jer nijedna živa tvar u ovome svetu ne može biti ni toliko blagodarna, niti toliko neblagodarna, braćo i sestre, kao što to može biti čovek. Najblagodarniji čovek najbliži je Bogu. Blagodarnost, braćo i sestre, prema ljudima čini čoveka najboljim građaninom, ako hoćete, i društva ljudskoga, a blagodarnost prema Tvorcu vasione i prema ljudima čini ga dostojnim građaninom carstva nebeskoga. Da, građaninima carstva nebeskoga. I ako mi ovde na ovome svetu ne učinimo da počinjemo da budemo građanini tog carstva nebeskoga, nećemo biti građani ni onda kada napustimo ovaj svet, braćo i sestre. Zato da se zamolimo Bogu, braćo i sestre, da nam Bog pomogne da blagodarimo Bogu. I zato je čovek dužan, pre nego što se i počne da se moli Bogu, izutra, uveče, bilo kada, on prvo treba da blagodari Bogu. Da blagodari što je osvanuo živ. Da blagodari Bogu što mu se dat ovaj dan da učini neko dobro delo, braćo i sestre. Da blagodari Bogu što vidimo lice jedan drugoga. Ali sve to biva ukoliko čovek, kao što rekoh na početku, ima veru u Boga i poverenje u Boga, i ako čovek ima smirenja. Jer smiren čovek zna da blagodari Bogu. Gord čovek
ne ume ni da blagodari ni Bogu ni čoveku. Neka nam Gospod pomogne i neka nam primer svetog arhidijakona Stefana, koga danas naša crkva slavi, bude primer kako se čuva vera. A ona se čuva kroz smirenje, ona se čuva kroz dela, braćo i sestre. Ne toliko ni jezikom, ni rečima, koliko svojim delima. I eto, vidite šta je sam arhidijakon Stefan doživeo, živeći po veri Hristovoj i u veri Hristovoj. Šta je rekao kad su ga kamenovali? Vidim nebo otvoreno. Vidim Sina Božijeg s desne strane Oca. I što je najvažnije, rekao je: Gospode, nemoj ovim mojim učiteljima uzimati za greh što me kamenuju, jer kroz ovo ja vidim lice Tvoje, Bogu. U nastavku liturgije preosvećeni je pričestio verni narod, prečistim telom i krvlju gospodnjim, sabirajući sve u Hristu na jedno mesto.